Nije počinjen genocid. Molim vas, evo, od ovog nije počinjen genocid nad Bošnjacima u Srebrenici. Ili to hoćete da kažete? To hoću da kažem. Evo, od ovog momenta nađite sebi dobrog advokata, jer imat ćete krivičnu prijavu. Vjerujem da će se i kolega Imamović pridružiti krivičnom gonjenju za negiranje genocida nad Bošnjacima. I kao što je i najavio Mihajlo Čaušević, zastupnik u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, podnio je krivičnu prijavu protiv Marka Romića, savjetnika predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Krivična prijava je podnesena putem advokatske kancelarije Kemal Vezović zbog negiranja genocida u Srebrenici koji je počinjen nad Bošnjacima. Čaušević ističe da je krivična prijava reakcija na konstantnu retoriku koja dolazi iz bosansko-hercegovačkog entiteta RS, kojom žele da ospore genocid u Srebrenici. Uporni su u tome i čak što više nemaju srama, nemaju apsolutno nikakvog osjećaja prema toj historijskoj činjenici. Značajno nam je naglasiti da je genocid nad Bošnjacima počinjen, da je on relevantno dokazan pred međunarodnim sudovima, odnosno pred svim relevantnim institucijama u svijetu. Posljednja rezolucija Skupštine Ujedinjenih nacija je, evo između ostalog, i dokaz ovoga o čemu govorim. I moramo zaista insistirati da se svi oni koji negiraju genocid sankcionišu, odnosno da budu svjesni onoga što radi. Krivična prijava protiv Marka Romića je još jedna u nizu, kaže Čaušević. Međutim, zabrinjavajuće je to što državno tužilaštvo, uprkos brojnim prijavama, ne podiže optužnice. Tužilaštvo očito da ne radi svoj posao na način da dovede te prijave do kraja. Moguće je da ima i određenih propusta, ali evo, u narednom periodu ćemo zaista insistirati da sve one prijave koje su zasnovane na činjenicama, na materijalnim dokazima, da budu i verifikovane, odnosno da budu potvrđene optužnice. Poricanje pravosnažno presuđenog genocida u Srebrenici nad Bošnjacima je krivično djelo propisano krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine. Da li je u konkretnom slučaju zaista počinjeno krivično djelo, trebale bi pokazati odlučne činjenice kao rezultat istrage i sama presuda u konačnici, kazao je Čauševićev advokat Kemal Vezović. U javnom diskursu često možemo čuti stav po kojem se negiranje genocida i veličanje presuđenih ratnih zločinaca podvodi pod akademsku diskusiju, različitost mišljenja i slično, dakle u širem smislu slobodu izražavanja. Ovakav stav smatram potpuno pogrešnim. Naime, sloboda izražavanja svakako jeste vrijednost koja je prvenstveno zaštićena članom 10 stav 1 Evropske konvencije o ljudskim pravima i slobodama. Međutim, stav 2 istog člana propisuje ograničenja slobode izražavanja. Zabrana negiranja genocida je tipičan primjer dozvoljenog ograničenja slobode izražavanja. U konačnici ovakav stav zauzeo je i Evropski sud za ljudska prava u više slučajeva, te istakao da negiranje genocida ne doprinosi raspravi od javnog interesa, već naprotiv promoviše mržnju i netrpeljivost. Živimo u 21. stoljeću, stoljeću u kojem treba da prevladavaju civilizacijske vrijednosti. I zaista svako onaj ko učestvuje u negiranju genocida ne može se svrstati u kategoriju civiliziranih ljudi. Podsjećamo, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko nametnuo je 2021. godine dopune krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, kojim se zabranjuje i kažnjava negiranje genocida i veličanje ratnih zločinaca, za koje je zapriječena kazna zatvora od 6 mjeseci do 5 godina.